Pratite program Radio Televizija Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. Program podrške Evropske unije Srbiji u pripremi projekata koji će omogućiti pripremu tehničke i tenderske dokumentacije potrebne za realizaciju 15 važnih infrastrukturnih projekata danas je predstavljen javnosti. Potencijalna investiciona vrednost ovih kapitalnih projekata iznosi preko 900 miliona evra, 885 miliona investicija i 21 milion evra tehničke pomoći. Projekat podrške zajednički realizuju delegacije Evropske unije u Srbiji i više resornih ministarstava. Evropska unija u njega ulaže 19,7 miliona evra, a Srbija 1,29 miliona. Uz pomoć ovog programa priprema se kompletna potrebna dokumentacija za 15 velikih projekata u oblasti transporta, energetike i životne sredine, koji će biti realizovani u više gradova Srbije. Značajan deo projekta odnosi se na zaštitu životne sredine, to jest upravljanja otpadnim vodama. Delegacija političkih predstavnika Srba sa Kosova doputovala je u Berlin, gde će u naredna dva dana imati više sastanaka sa predstavnicima nemačkog parlamenta i vlade. Oni će se, između ostalog, sastati sa savjetnikom kancelarke Angele Merkel Lutzbergom, zatim sa specijalnim izaslanikom za jugoistočnu Evropu gospodinom Helbachom, kao i poslanicima gospodinom Juratovićem i gospodinom Sarazinom. Poseta Berlinu političkih predstavnika Srba sa Kosova dobra je prilika da se sagovornicima ukaže na probleme kao na trenutnu političku i bezbednosnu situaciju na Kosovu iz ugla srpskog naroda, navodi se u saopštenju dostavljenom medijima. Srbija je na putu da dobije zakon o pravima deteta i zaštitu prava deteta, odnosno da dobije nezavisnu instituciju za zaštitu prava deteta, rekla je predsednica Skupštine Srbije Maja Gojković, otvarajući javnu raspravu o nacrtu tog zakona. Novi zakon trebalo bi da uredi sadržaj prava deteta, način unapređenja i promociju prava deteta i osnivanje ombudsmana. Gojković kaže da novi zakon predviđa i obaveze organa javne vlasti u poštovanju prava deteta, koordinaciju i kontrolu organa javne vlasti u poštovanju prava deteta u sprovođenju aktivnosti. Izmenom zakona o naknadama za korišćenje javnih dobara koje je vlada usvojila i uputila po hitnom postupku u skupštinsku proceduru, predviđeno je poskupljenje putarine od 12%, a u putevima Srbije očekuju da nova cena počne da važi od 1. jula. U obrazloženju predloga zakona navodi se da je Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture podnelo inicijativu kojom se predlaže povećanje visine naknade za putarinu javnog puta u visini od 12%, imajući u vidu da je trenutna visina putarine značajno niža od realne vrednosti i da bi trebala da dostigne visinu koja bi pokrivala realne troškove povezane sa troškovima izgradnje i troškovima poslovanja, održanja i razvoja mreže puteva u Srbiji. Kako se navodi, procena je da će predloženim povećanjem od 12% ove godine prihod od naplate putarine biti veći za 1,9 milijardi dinara, odnosno da će ukupan prihod iznositi 27,6 milijardi dinara. Opština Stara Pazova raspisala je javnu nabavku za rekonstrukciju i dogradnju osnovne škole Vera Miščević u Belegišu. Posle odabira izvođača radova i potpisivanja ugovora, a zatim pristupanja rekonstrukciji i dogradnji, učenici bi za 8 meseci mogli koristiti novu zgradu škole. Vrednost jedne od najznačajnijih investicija kada je u pitanju obrazovanje je više od 445 miliona dinara. U ulici Vladimira Hurbana u delu ispred preškolske ustanove Poletarac u Staroj Pazovi u toku su radovi na uređenju parkinga, trotoara i prilaza vrtiću. Početkom godine mesna zajednica Stara Pazova je raspisala javnu nabavku u vrednosti od 5 miliona dinara u okviru koje je planirano nekoliko investicija, a prva od tih jeste sređivanje pomenutog prostora u dužini od 60 metara. Parking sa 20 mesta će biti presvučen asfaltom, a behaton ploče će biti postavljene na trotoaru i na ulasku u vrtić. Radovi teku po planu i trebalo bi da budu završeni sledeće nedelje. U mesnoj zajednici najavljuju da će se nakon toga uređivati trotoar ispred banki i pošte, zatim će se u Učiteljskoj ulici raditi odvod vode i na kraju rampa za invalide ispred osnovne škole Heroj Janko Čmelik. U saradnji sa opštinom Stara Pazova i odeljenjem za poljoprivredu, poljoprivredna stručna služba Sremska Mitrovica počinje sa akcijom kontrole prskalica koja će trajati do 15. avgusta. Projekat se realizuje po prvi put i finansira ga opština koja je opredelila sredstva za proveru ispravnosti 60 prskalica. Kontrolori će u četvrtak biti u Vojki, a ostala mesta će biti pokrivana prema dogovoru sa poljoprivrednim proizvođačima koji su dužni da pre pregleda prskalica operu s polja i iznutra. Akcija je za poljoprivrednike besplatna, a
nakon provere bit će im ukazano na eventualne neispravnosti. Akcija se sprovodi zarad smanjenja zagađenja životne okoline i nepotrebnog trošenja hemijskih preparata upravo usled neispravnosti prskalica. Potvrda o pregledu važiće 2 godine. Na teritoriji opštine Stara Pazova u petak 7. juna će biti izvršen tretman suzbijanja krpelja sa zemlje. Početak akcije je planiran za 10 časova i bit će sproveden u svim mestima opštine u okolini vrtića, osnovne škole i srednje škola, parkova, igrališta, crkvi i crkvenih dvorišta. Preparati su toksični za pčele te je potrebno ukloniti košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja. Dejstvo preparata traje 3 dana. Tretman će se izvršiti u skladu sa meteorološkim uslovima i stanjem na terenu. Ukoliko vremenske prilike budu nepogodne, tretman suzbijanja biće odložen. Za subotu 8. juna najavljen je tretman suzbijanja odraslih formi komaraca iz vazduha na teritoriji opštine Stara Pazova od 10 časova. Tretman će se izvršiti u skladu sa meteorološkim uslovima i stanjem na terenu i bit će obuhvaćena naseljena mesta Stari Banovci, Novi Banovci, Surduk i Belegiš. U istom periodu bit će izvršen i tretman suzbijanja odraslih formi komaraca sa zemlje u naseljenim mestima Stara Pazova i Golubinci, Nova Pazova, Krnješevci i Vojka. Ukoliko vremenske prilike budu nepogodne, tretman suzbijanja biće odložen. Upozoravaju se pčelari da su preparati toksični za pčele, te je potrebno ukloniti košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja. Dejstvo preparata traje 3 dana. Sutra će u Golubincima zanimljivim programom biti obeležena slava Esnafskog udruženja poslastičara Srbije Spasovdan. Svake godine se proslavlja u drugom mestu, a po prvi put će biti proslavljena u Golubincima gdje će domaćin biti Nikola Gašparović, jedan od osnivača udruženja koje postoji od 2013. godine. Gosti će početi da dolaze od 11 časova. U podne je najavljeno sečenje kolača, do 13 časova izložba kolača, a nakon toga će uslediti defile fijakerima kroz selo. Golubinački amateri će u Lepšanovi kući prikazati starinsku golubinačku svadbu sa tradicionalnim običajima kako bi ovaj običaj videli posetioci iz cele zemlje. Udruženje poslastičara Srbije, broj 30 članova, jedan od ciljeva im je da tradiciju poslastičarstva prenesu na mlađe. Promenljivo oblačno, malo toplije, ponegde sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 12 do 17, a najviše od 25 do 28 stepeni. Gledali ste vesti, hvala na pažnji i prijatno.